eventualno niste ni znali o Finskoj. Inače, ovaj ovdje odjel Nikola Tesla je obnovljen 2007. godine, kada je bila 150. obljetnica rođenja Nikola Tesla. Evo, sutra je ta obljetnica, 10. srpnja 1856. se rodio Nikola Tesla u Smiljanu, malo mjesto je pokraj Gospića. Tamo se nalazi i memorialni centar, evo, tehnički muzej Nikola Tesla je sudjelovao i u obnovi tog memorialnog centra, odnosno rodne kuće Nikola Tesla, pa ko je bio tamo, onda vjerojatno zna da je gore na katu ili se nalazi taj dio gdje se nalazi oni strojevi ili modeli koji predstavljaju ono čime se Nikola Tesla bavio. Značene različitim bojama gdje onda možemo pratiti je li tako taj motor funkcionira. Može se vrlo jednostavno i promijeniti smjer, dakle da se samo promijeni redoslijed ovih faza kod priključka i motor, dakle onda radi tako da se okreće u suprotnom smjeru. Evo, dakle ovo je priča vezana uz ono čime se Tesla bavio, tamo većinu to protok struje kroz kavez i sila koja tjera da se kavez okreće, da se ovo jaje okreće kao nekakav rotor motora i nakon određenog vremena kad se uspostavi ravnoteža centripetalno i ove električne sile vidimo jaje se uspravi, stoji na vrhu i okreće se oko ove svoje uzdužne osi. Da se ne radi nikakvim mađioničarskim trikovima, evo to možemo vidjeti ovako ako to sve dignemo malo u zrak. Znači jaje se okreće samo zbog ove zalavanjice ili ispod koja stvara pokretno magnetsko polje. Evo znate to pokazati jednim jednostavnim pokusom. Dakle imamo vakreni kavez koji ću staviti opet unutar ove zalavanjice. U ovom slučaju vakar nije magnetski materijal kao onaj tamo štapić malo prije, nego je dobar vodič struje i zbog te činjenice uslijed elektromagnetske indukcije, dakle zbog ovog okretnog magnetskog polja, imamo protok struje kroz kavez i kad imamo protok struje kroz vodič u magnetskom polju, imamo i zakretnu silu koja vidimo tjera da se ovaj kavez okreće. I na tom principu rade i recimo, ne znam, ovi naši uređaj koji jako dobro poznajem. Ovaj nešto transformator, vidimo ovaj štapić.